Dobar dan. Suočavanje s izazovima mješovitih migracija u regiji, sigurnosni i humanitarni aspekti tema su konferencije koja je održana u Sarajevu, a sve s ciljem definisanja zajedničkih koraka koje treba poduzeti u suočavanju s ovom problematikom. Biometrijski podaci, registracija ilegalnih migranata, čvrsta povezanost zemalja na balkanskoj ruti migracije, ključni su zaključci ove konferencije. Migrantska kriza ne smije eskalirati, 2015. godina ne smije se ponoviti, stav je učesnika konferencije. Sve zemlje na migrantskoj ruti opredijelile su se da zajedničkim akcijama sprječavaju nezakonite migracije, krijumčarenje kao i trgovinu ljudima. U cijelom procesu ključna je pravovremena i tačna razmjena podataka. Svaka država bi morala stvoriti vlastitu bazu biometrijskih podataka. Da ta baza bude kompatibilna i sa bazama u Evropskoj uniji i da vidimo jesu li te osobe vrlo brzo, dakle u realnom vremenu možemo provjeriti da li neko od tih osoba već ranije boravio na prostoru Evrope, da li je neko već podnosio zahtjev, pod kojim imenom. 18. i 19. juna u Beču će biti održan sastanak direktora policijskih jedinica koje se zajednički bore protiv problema trgovine ljudima. Razgovarat ćemo o provođenju konkretnih mjera borbe protiv kriminalnih organizacija koje dovode ljudi, a koje su aktivne u Albaniji i BiH. Migrantska kriza u BiH dosegla je svoj vrhunac početkom ove godine, od kada je u našoj zemlji otkriveno više od 5600 ilegalnih migranata, a 437 je zatražilo azil. Koliko je bitan sigurnosni, toliko je i humanitarni aspekt ove krize. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, ključno je da država pronađe dodatne smještajne kapacitete. Da država tada ima i punu kontrolu nad njihovim humanitarnim stanjem koje podrazumijeva i smještaj i zdravstvenu zaštitu. A zemljama članicama Evropske unije koje se nalaze na migrantskoj ruti ključno je prije svega zaštititi granice Evropske unije. Jer ne bi bilo dobro da su članice Evropske unije prinuđene usvojavaju neke unilateralne mjere, to bi bilo jako loše. Ali mi moramo, i to treba da budemo svesni, zaštiti naše vanjske granice Europske unije i granice Schengena. Sigurnost granica mora biti neupitna, ali bez primjene sile prema migrantima koji se u tom trenutku pojavljuju na granici. Svim zemljama koje se suočavaju sa migrantskom krizom bit će pružena pomoć. Evropska komisija već je najavila 1,5 milijuna eura humanitarne pomoći za potrebe izbjeglica, tražioca azila i migranata u BiH. Trenutno najkompleksnija situacija sa migrantima je u Unsko-sanskom kantonu. To je bila i tema sastanka u Sarajevu kojem su prisustvovali predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, premijer federacije Fadil Novalić, premijer Unsko-sanskog kantona Husein Rošić te gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić. Zvizdić je naglasio da nijedan migrant nije dobio azil, te da nijedan migrant neće dobiti državljanstvo Bosne i Hercegovine, te da će u našu zemlju propuštati ono koliko migranata, koliko ih zemlje Evropske unije budu primale. Dogovoreno je da će sljedeće sedmice biti određen novi objekt na području Unsko-sanskog kantona u kojima će biti smješteni migranti, a jedna od opcija su i kompleksi Agrokomerce. I dalje nema dogovora o izmjenama izbornog zakona. Održani su razgovori bosansko-hercegovačkih političkih lidera uz međunarodno posredništvo. Sve ovo pratila je kolegica Merila Dizdarević. Merila, kakav je ishod sastanak? Dakle, dogovor da će se dogovarati dalje i tragati za ad hoc rješenjima izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. To je ukratko suština još jednog u nizu neuspjelog sastanka delegacija 5 političkih stranaka uz međunarodno posredovanje. Zapravo stvari se nisu pomakle naprijed kako se očekivalo i najavljivalo prije svega 2 dana. Čak fali i optimizma. Zapravo, ko su krivci zbog čega je ovaj sastanak propao, konkretno o kakvim ad hoc rješenjima se razgovaralo iza zatvorenih vrata delegacije Evropske unije skoro 2,5 sata, više detalja donosi u prilogu kolegica Meliha Medić-Škrijelj. Treći pokušaj ove sedmice i opet ništa. Ovaj put kod lidera izostao je čak i optimizam. Džentlmenski dogovor koji su tvrde HDZ u BiH ponudile 4 stranke, SDA, SDP, SBB i DF, za sada HDZ-u nije prihvativ. Drže se svoje poznate teze, ili sve ili ništa. Ove 4 stranke, isključujući HDZ, smo primakli stavove oko tog takozvanog ad hoc rješenja.
To rješenje je zasnovano na Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine, međutim, gospoda iz HDZ-a jednostavno neće da pristanu na to. Mi ne možemo pristati na određene ustupke u tom smislu, s obzirom da bi to ad hoc rješenje, ukoliko bi ispoštovali njihove zahtjeve, u stvari kršili bi odredbe Ustava Federacije. Izgledalo je na prošloj sesiji da smo blizu rješenja. Nažalost, nismo uspjeli u tome. Ko je tome kriv, neću govoriti detalje. Zato da bismo ipak zadržali mogućnost da se u nastavku dogovorimo. Postoje razlike između ovoga, nazovimo ga bošnjačkog bloka, i naših kolega iz HDZ-a, i mi ćemo se u narednoj sedmici ponovo naći u najboljoj namjeri da te razlike budu što manje, da dođemo do jedinstvenog rješenja. Ništa nije danas postalo sporno što nije bilo sporno i ranije. Dakle, govori se o tome da li je treba primjenjivati federalni ustav i priču o najmanje jednom predstavniku svakog konstitutivnog naroda ukoliko je izabran kantonalna skupština ili neki drugi pristup. Mora biti proporcionalno zastupljenost konstitutivnih naroda u odnosu na ukupan broj tog naroda u federaciji. To je ono što je rekao i Ustavni sud, da je u potpunosti sa Ustavom, da ispoštuje procedure i da je izbor za sva tri konstitutivna naroda jedan. Znači, na to nećemo insistirati, pa ako dođemo do privremenih rješenja, dođemo, ako ne, Bože moj, imamo svi odgovornost. Osim dogovora da se opet sastanu, među liderima drugih dogovora nema. Propalo je ovako i privremeno rješenje koje je, kako su samo prije dva dana tvrdili, skoro pa bilo postignuto. Naredni sastanak trebao bi biti sljedeće sedmice i to, kako kažu, kada dobiju blagovremeni poziv od međunarodnih zvaničnika. Dakle, sporno je ono što je bilo od samog starta, odnosno što je bilo i ranije. Stavovi nikako da se približe, uprkos činjenici da se i tekako ovih dana ili proteklih sedmica intenzivirala diplomatska ofenziva međunarodnih predstavnika. Ali oni zapravo tvrde, odnosno traže da domaći političari iznađu rješenje, kažu, ne žele da ih nameću. Međutim, HDZ, odnosno generalno političke stranke nemaju konsenzusa nikako da se da usaglase. HDZ ne odustaje od svog principa, odnosno od legitimnog predstavljanja na svim nivoima vlasti, uključujući posebno predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Ostala četiri, dakle, aktera u ovim pregovorima ili, ako možemo reći, dakle, dogovorima, su za privremena rješenja, ali on izmjene izbornog zakona, ali samo onih koji znači poštivanje, dakle, Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Vrijedi istaći da se pozivu međunarodnih predstavnika nisu odazvali svi, dakle, predsjednici političkih stranaka. Naime, Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, predsjednik DF-a, nisu došli na današnji sastanak, ali svakako tu su bili njihovi predstavnici. Izbori se bliže, konsenzusa i dalje nema. Jedino što je izvjesno jeste da nas čekaju dugi razgovori. Ukoliko nema više pitanja, studio. Merila, nema više pitanja. Hvala na informacijama. Nastavljeni su u pregovori stranaka o provedbi izbora u Mostaru. Da li se nazire rješenje, zna kolegica Kristina Marković. Kristina, izvoli. Konkretnog rješenja još uvijek nema. Nakon dva godinama potpuno različita stava, pa onda i dva modela ustroja gradskog vijeća, pred parlamentarnim strankama koje vode razgovore kako bi došli do rješenja za provedbu izbora u Mostaru, danas su se pojavila i dva prijedloga političkog sporazuma o daljnjim koracima. Sporazumu kojeg bi devet stranaka trebale potpisati stajat će način izbora i broj vijećnika u Gradskom vijeću grada Mostara te izmjene gradskog statuta. SDA-ov prijedlog sporazuma predviđao je i uključivanje međunarodne zajednice u priču o provedbi presude Ustavnog suda BiH. Nije bilo razumijevanja od većine političkih stranaka, ali mislim da ćemo i dalje, barem sa predstavnicima međunarodne zajednice, prije svega OHR-om, pokušati naći neki zajednički jezik. Koji od dva modela za izbor vijećnika će odabrati, stranke još nisu usaglasile. Što se tiče statuta grada, u sporazumu će samo stajati načela i smjernice za izmjene njegovih članaka. Da ove stranke putem svoje političke snage volje utječu na buduće vijećnike da se načela koja dogovorimo provedu u vijećnici. Članci se odnose između ostalog na funkciju glavnog savjetnika gradonačelnika, na ingerencije mjesnih zajednica i gradskih područja. Za neke od aktera političkih razgovora predugo se tapka u mjestu. Daju, kažu HDZ-u BiH i SDA, još malo vremena prije nego pokrenu novu inicijativu koja, čini se, već nailazi na odobravanje.
Da vidimo, da li može opozicija doći do nekog svog zajedničkog prijedloga, da li mi možemo doći do određenih principa implementacije i presude, odluke Ustavnog suda, ali isto tako i pune implementacije članaka. Mislimo da treba nastaviti ove razgovore. Mi moramo tražiti rješenja kroz ovih 9 političkih partija, ali ne odbijamo ni bilo koje druge razgovore po tom pitanju. Politički bi sporazum, ukoliko stvarno bude volje, trebao biti potpisan na sljedećem sastanku, čiji datum održavanja još nije poznat. Za danas iz Mostarskog studija toliko. Ugodan ostatak dana. Hvala, Kristina. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je prijedloge zakona o porezu na dohodak i zakona o doprinosima Federacije Bosne i Hercegovine. Ovim zakonima provode se ciljevi iza reformske agende i na ovaj način će biti smanjeni troškovi poslodavaca, a radnici će plaćati manji porez, poručila je federalna ministrica financija. Dodala i da će se dio oporezivanja dobitaka od igara na sreću vratiti kroz ove zakone budući da nije usvojen zakon o igrama na sreću. Ovim prijedlogom ukidaju se doprinosi koji idu na teret poslodavcu, te umjesto dosadašnjih doprinosa na plate i naknade od 41,5%, sada će iznositi 33,5%. Novina je da plata od 700 maraka više se neće oporezivati. Biće oporezivane plate više od 800 maraka, i to za 10%, a za 20% primanja više od 1.500 maraka. Htjeli smo to porezno opterećenje napraviti razliku između onih koji su sa nižim primanjem odnosno na štetu oni koji su sa većim primanjima, ja bih to rekla nekakva socijalna pravednost. Federalna vlada dala je saglasnosti za primjenu pravilnika o naknadi pogrebnih troškova u slučaju smrti penzionera. Tako će porodica preminulog imati pravo na posmrtninu od 375 maraka. Pravo na ovu naknadu ima bliski srodnik korisnika penzije koji je umro i koji je isplatio troškove do visine jedne prosječne penzije isplaćene za prethodni mjesec. Ovo pravo ostvaruju porodice penzionera čije je prebivalište bilo u Federaciji BiH i distriktu Brčko. I to je još jedan od načina podrške penzionerima, poručio je resorni ministar. U toku je sjednica nezavisnog odbora čiji je zadatak da provede proceduru izbora policijskog komesara bez kojeg je Krajina već skoro 2 mjeseca. Kandidati su Bare Pršlja, Esnaf Buza i Mujo Koričić, a intervjuisali su ih članovi odbora u nepotpunom sastavu. Vesna Dizdarević bila je odsutna zbog bolesti. Nezavisni odbor će odrediti rang listu kandidata koji će biti predloženi ministru MUP-a USK. Ministar Anel Ramić će listu proslijediti vladi USK koja će i imenovati komesara policije Unsko-Sanskoga kantona. MUP Tuzlanskog kantona ponovo potresa afera u vezi s navodnim netransparentnim zapošljavanjem. O čemu se tačno radi, reći će kolegica Mirela Čanović. Mirela, izvoli. Mina, naime, riječ je o posljednjem konkursu za prijem 70 policajaca. Bivši kantonalni premijer Bego Gutić optužuje menadžment MUP-a za nepotizam i političku korupciju, dok ministar unutarnjih poslova Husein Topčagić kaže da je sve transparentno. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona uskoro će dobiti novih 60 policajaca i 10 mlađih inspektora. Sve je opet zaštićeno šiframa koje kriju sumnje u političku korupciju i nepotizam. Zbog toga bivši premijer Bego Gutić traži da se objave imena najuspješnijih kandidata. U svojoj netransparentnosti prednjači Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Ja pozivam ministra unutrašnjih poslova, policijskog komisara, da javno objave imena osoba koje su zaposlene na posljednjem konkursu za prijem policajaca u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova Husein Topčagić odbacuje optužbe za netransparentnost i odgovornost za uvođenje šifri prebacuje na bivšeg premijera Gutića. Baš od tog njegovog mandata uvedene su šifre, znači način prijema u Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao što su to uvele sve policijske agencije na nivou države Bosne i Hercegovine, i čudi me da on na to, s obzirom da je i on na nekoliko konkursa vršio prijeme upravo po šiframa. Opozicija optužuje vlast za političku korupciju, zloupotrebu položaja i nepotizam. Ako bi se imena obznanila, vjerovatno bismo otkrili i osobe koje stoje iza kandidata koji se nalaze pod šiframa, kategorički tvrdi bivši premijer. Imamo klasičan primjer nepotizma između pojedinih skupštinskih poslanika koji su, prema našim informacijama, zaposlili svoju djecu. Vidjet ćemo da imamo i primjera da se već zapošljavaju
osobe koje su već u radnom odnosu, jedan takav primjer imamo kod osobe koja je ranije radila u javnom preduzeću Šume TK na poslednjem konkursu u Ministarstvu unutrašnjih poslova je primjena u ovo ministarstvo. Što se tiče same transparentnosti, bivši premijer ne bi trebao o tome da priča. Kakva je bila transparentnost u kreiranju budžeta u prethodne tri godine, sve je bilo kako se, da se dogovaramo, a onako je kako bivši premijer kaže. Ministar unutrašnjih poslova obećava da će finalni rezultati konkursa biti dešifrovani i da će javnost imati priliku da vidi ko je sve zaposleno u MUP-u. A nekoliko stotina pripadnika boračke populacije uskoro bi mogli dobiti zaposlenje na području Tuzlanskog kantona. Uvjet je da se nalaze na evidencijama službe za zapošljavanje i da apliciraju na program čija realizacija je u toku. Vrijednost projekta je pola miliona maraka. Prvenstveni cilj u realizaciji programa zapošljavanja je pomoći demobilisanim borcima. Javni poziv za zapošljavanje i samozapošljavanje boraca i članova njihovih porodica na području Tuzlanskog kantona je okončan. U toku je procedura odabira kandidata koja bi trebala biti završena u drugoj polovini juna. Novčana sredstva za zapošljavanje je obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona. Imamo dosta djece iz reda boračke populacije, imamo dosta boraca, direktnih učesnika rata koji mogu i sami sebi naći posao, a i firme koje će, hajde kažem, ponuditi tim borcima posao. Pošto su oni u najnezgodnijoj poziciji vezano za njihove firme koje su, kako vam je poznato, ili propale firme ili firme pod stečajem, na birovu su ti ljudi već u podmaklim godinama itd. Tako da je ovo jedan vid pokušaja da se bar jedan dio, jedan procenat zaposli. Projektom je planirano izdvajanje 300.000 maraka za zapošljavanje, odnosno sufinansiranje privrednih društava koja zaposle pripadnika ove populacije, te 200.000 konvertibilnih maraka za samozapošljavanje, što je u stvari sufinansiranje za pokretanje biznisa. Ta aplikacija za zapošljavanje nije više na godinu dana, nego smo i tu išli na dvije godine. Tako da je to jedna novina koja je pogodnija za borce. Nije isključivo da kao što je 2016. godine ovaj projekat bude jedan od najboljih projekata za zapošljavanje na Tuzlanskom kantonu, jer određene firme potražuju radnike, a kad im neko još i pomogne, hajde kažemo da prevezilazi ovu tešku situaciju, onda te firme objeručke uzmaju te ljude. Iz vlade Tuzlanskog kantona naglašavaju da će i naredne godine ovaj projekat biti nastavljen i da će pokušati pronaći mogućnost da novčana sredstva za zapošljavanje pripadnika boračkih kategorija budu veća. A Mina, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala i doviđenja. Inicijativa sindikalne organizacije kantona o korekciji koeficijenta na platne razrede je neozbiljna, rečeno je na sjednici vlade Srednjobosanskog kantona, održanoj u Travniku. Potrebu da se izvrši korekcija koeficijenata na platne razrede za namještenike i državne službenike u dopisu koji je sindikalna organizacija sudova i tužilaštva Srednjobosanskog kantona uputila vladi, tumači time da se reformom i digitalizacijom pravosuđa obim poslova povećao i usložnio, no u vladi, kažu, ostaju pri ranije utvrđenim koeficijentima i platnim razredima. Čini se i neozbiljan zahtjev sindikata kad znaju da zakonom se definišu platni razredi i namještenika i državnih službenika i oni su u tom platnom razredu jasno pozicionirani i tu nema vlada mogućnosti bilo kakvih izmjena. Vlada je između ostalog dala saglasnost za nabavku udžbenika za djecu petih razreda i socijalno ugroženih porodica te učenike romske nacionalnosti. Za ovu namjenu bit će utrošeno oko 400.000 maraka, ali se još ne zna koliko će djece dobiti udžbenike i koje, jer na području ovog kantona djeca koja nastavu izučavaju po istom nastavnom planu i programu imaju različite udžbenike. Jer nije udžbenik jedan za jedan predmet, imao više udžbenika, znači moramo imati grupu autora udžbenika koji se izučavaju u našim osnovnim školama. Usvojen je izvještaj interne revizije, te zaključeno kako sva ministarstva moraju raditi na preporukama datim u izvještaju. Semberski kupus naći će se na listi brendova Bosne i Hercegovine. Ubijeljen je tim povodom oformljeno i udruženje koje će raditi na unapređenju proizvodnje ove autohtone sorte, čiji je tvorac Meho Hujdurović. Proizvod će imati oznaku geografskog porijekla, čime će biti omogućen izvoz ove sorte na evropsko tržište, gdje je njegova cijena i do 6 puta više.
Procjenjuje se da je danas samo 5% površine u Semberiji zasijano autohtonom sortom. Uprkos njegovom izuzetnom kvalitetu, komercijalna proizvodnja nije bila isplativa, jer za razliku od hibridnih, ova sorta davala je nešto niži prinos. Zadnjih godina ima dovoljne količine sjemena, radi se isključivo porodično, komercijalno nije opravdavalo, na domaćem tržištu to nema neku pretjeranu prođu, a za izvoz to je budućnost naša. Vi gdje god izvezete, nema ni carne, ni ograničenja, nikakvi, ni kvantitetnih ograničenja. Znači, to je jednostavno, vam je tržište otvoreno. Evo sad sam neki dan čitao, stvari bilo je pre nekoliko mjeseci, da treba ove godine Bosne i Hercegovine da uđe u Svjetsku trgovinsku organizaciju. To je tržište 164 zemlje. 95% svjetskog tržišta je vam otvoreno. Znači, to su te prednosti. Ali ako nemate certifikat zdrave hrane, ako nemate hrvatsko porijeklo, vi ne možete ići nigdje. Tokom pretprošle godine izvoz prehrambenih proizvoda iz Bosne i Hercegovine iznosio je oko 700 miliona maraka, dok je uvoz u Bosnu i Hercegovinu premašio cifru od 2 milijarde. To ne može da opstane. Naš seljak će na svojoj teritoriji ostati bez tržišta. A mi hoćemo da kažemo da nama su granice otvorene. Sa ovim načinom nadam se da ćemo moći da sembirski, odnosno bijeljinski kupus izađe van granica Bosne i Hercegovine. To nam jeste cilj. U realizaciju ove ideje već se uključilo 10 poljoprivrednika sa područja Semberije koji će na svojim imanjima započeti uzgoj ove sorte. Poznate vrste bobičastog voća sibirska borovnica postaje sve popularnija u svijetu. Hrabri inovativni pojedinci su već i na našim prostorima započeli probni uzgoj. Profesor jezika i književnosti u penziji Husein Hadžispahić iz Oraše se pola stoljeća bavi sadnjom i proučavanjem voća. A otkako je u penziji posljednjih 4-5 godina počeo je i sadnju i proučavanje sibirske borovnice, tako da je postao prvi uzgajivač ove ljekovite biljke na tlu Bosne i Hercegovine. Profesor Husein Hadžispahić 4 godine je sadio i ispitivao 31 vrstu sibirske borovnice u svom vrtu u Orašju. Njene podneblje je Kamčatka, poluotok Kamčatka, pa onda imamo drugi dio, ogranak su Japan, Kurilski otoci i treće je Kanada, Amerika. Nijedna sadnica mu nije stradala, što je pokazalo da im odgovara naše podneblje. Pa je odabrao 6 najboljih sorti, među kojima su 3 gdje je ukrštanjem postignut do sad najbolji okus i kvaliteta. To su 3 boreala, Boreal Beas, Boreal Beiti i Boreal Beauty. E to su tri sad najnovije, najkrupnije i po pisanju ovoga doktora da su to najbolje do sad sorte koje je dobio ukrštanjem, praćenjem dosadašnjih sorti. Ove kulture nije bilo na tlu Bosne i Hercegovine, iako je vrlo cijenjena i skupa u svijetu kao vrhunska poslastica i dodatak jelima, a posebno po svojoj ljekovitosti gdje zauzima primat među svim biljkama. Zdrave, ljekovite, daleko su ljekovitije i od aronije maltene i od američke borovnice koja je već odomaćena kod nas. Ova nije, ovo je sad nešto novo, ali je veoma ljekovita. Ima bezbroj svojih sastojaka, jedan osnovni antioksidansi. Ovaj pionirski korak ulaska sibirske borovnice u Bosnu i Hercegovinu nastavio se u Gradarcu i Sarajevu, gdje su odnesene sadnice iz ovog uzgoja. Šef kooperacije delegacije Evropske unije potpisao je povelju udruženja Djeca stubovi svijeta. Povelja promoviše vrijednosti porodice kao najvažnijeg faktora odgoja djece. Važnu ulogu imaju obrazovne i vjerske institucije kao i mediji. Obrazovne i vjerske institucije i mediji svi imaju svoje odgojne programe. Nama je cilj da te programe stavite u sinhronizaciju i da budete servis roditelju. Roditelju je potrebna pomoć. Ne servis na rješavanju problema, to državne institucije trebaju rješavati, nego servis preventive. Riječ je o tome kako mi treba da mijenjamo svijet, kako trebalo da se ponašamo drugačije, da se sklop mentalni promijeni u ovoj našoj državi. A za nas puno znači, mnogo znači, zato što, ne znam kako da vam kažem, ali treba da promijeni i omladinu i starije, a i mlađe. Treba da čuvamo okolinu, jer u Evropi je sve nekako drugačije, a ne kao kod nas. Na današnji dan 1965. godine u jami Orasi rudnika mrkog uglja Kakanje u metanskoj nesreći poginulo je 128 rudara. Kakanjci su danas, nakon okupljanja pred upravom rudnika, šetnjom sjećanja do spomenika i polaganjem vijenaca, odali počast stradalim rudarima. U muzeju Kakanje ovim povodom postavljena je izložba pod nazivom Kakanje u danima najveće rudarske nesreće, koju čine autentične fotografije i novinski članci iz tog perioda. Thank you.
Na kraju pogledajte i prognozu vremena. Sutra prije podne pretežno sunčano vrijeme, više na oblake u drugoj polovini dana. Po kotlinama u Bosni u jutarnjim satima bit će magle ili niske na oblake. U poslijepodnevnim i večernjim satima mogući su lokalni pljuskovi grmljavina. Jače nevrijeme je najizglednije u krajini, sjevernim, sjeveroistočnim i istočnim područjima Bosne, gdje je moguć i grad. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 16, na jugu zemlje od 16 do 20, najviša dnevna od 26 do 32 stepena. Za vikend u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Tokom dana kiša, pljuskovi i grmljavina. Emisija je završena. Vama hvala na pažnji i doviđenja.